Asfaltiranje puta prema zaseoku Savkovići jedna je od 5 investicija na modernizaciji infrastrukture u Tesličkoj mjesnoj zajednici Čečavi, koje su planirane ovogodišnjim opštinskim programom izgradnje i modernizacije putne mreže. Dionica je duga 1800 metara, a finansira se zajedničkim učešćem opštine i mještana. Želio bih ovom prilikom da se zahvalim svim građanima koji su učestvovali u izgradnji ove trase, zatim da se zahvalim odbornicima Skupštine opštine Teslić koji su omogućili da se usvoji program, odnosno da se ova relacija u potpunosti asfaltira, a posebno moram da se zahvalim našem uvaženom načelniku dr. Milanu Miličeviću koji je od samog početka, odnosno od ideje koja je krenula iz ovog zaseoka da radimo ovaj put pola, bio veoma raspoložen. Čečava je najveća mjesna zajednica Tesličke opštine. Veliki broj domaćinstava upravo gravitira ovom putu za Savkoviće. Mještani koji nisu krili zadovoljstvo što im dugočekani asfalt prolazi pored kuća, ispoljavaju veliku zahvalnost inicijatorima posla. Pa došlo mi je do suza radosnica gledajući ovo što je urađeno sa mojim komšijom Ninkom, sa njegovim saradnicima. Ove investicije veliki značaj od opštine Teslić i načelnika Miličevića, a poseban značaj mogu da reknem za ovog Ninka Savkovića koji je to organizirao. E sad, svi smo to učestvovali, jedni manje, jedni više, ko je koliko mogao. Ali ova investicija što je opština dala, to je po mome jedan veliki doprinos. Načelnik Tesličke opštine Mila Miličević rekao je da se uporedo sa radovima na putu za Savkoviće izvode aktivnosti na modernizaciji putne mreže na još nekoliko lokacija, što potvrđuje činjenicu, kako reče, da je opština Teslić jedno veliko gradilište. Evo i ovdje u Savkovićima u Čečavi smo svjedoci da je opština Teslić u ovom momentu jedno veliko gradilište, dakle na mnogo putnih relacija u istom trenutku se u Tesliću radi po programu koju je usvojila Skupština opštine Teslić. Meni je ovdje jako drago da ovih 1800 metara puta uz sufinansiranje stanovnika koji su uložili novac za pripremu, evo se sada asfaltira. I čim jednu relaciju završimo, sljedeća je na redu, a to se sve dešava na evo zadovoljstvo svih onih koji žive ovdje na ovom prostoru. Prema programu izgradnje i modernizacije lokalnih i nekategorisanih puteva na području opštine Tesliće, do kraja godine planirano je da se za ovu namjenu izdvoji više od 4 miliona konvertibilnih maraka.